Čačak će naredne godine dobiti oko 290 miliona dinara transfernih sredstava, dok će u gradsku kasu susednog Kraljeva stići oko 750 miliona. Čačanski ekonomisti tvrde da je zbog toga grad već godinama na gubitku. U odnosu na 2011. godinu Čačak je dobio 150 miliona dinara manje sredstava iz Republike Srbije. 150 miliona dinara, to je jedna škola, to je jedan vrtić, to je tri doma za stare. O tome Čačak već govori stalno, a nikako da završi. A uzimamo kredite. Načelnik Moravičkog okruga Slobodan Jolović podsjetio je da je kriterijum za raspodelu transfernih sredstava razvijenost lokalne samouprave. One lokalne samouprave koje imaju veće sopstvene prihode i one lokalne samouprave koje imaju veće prihode od poreza na dohodak građana, znači iz ličnih dohodaka, one dobijaju manje po osnovu takozvanih transfera. Prosečna oktobarska plata u Čačku bila je 38.000 dinara, što je za 7.000 ispod republičkog proseka. U tom gradu bez posla je oko 10.000 građana. Ipak, i pored loše statistike, Čačak je svrstan u grupu visoko razvijenih gradova. Mislite li da nam pripada ta grupa? Mislim da ne. Mi smo razvijen grad, to je tačno, ali da smo visoko razvijen grad sigurno. To vidimo i po standardu i po nezaposlenosti i svem onome što nam se dešava u gradu. Mi smo razvijen grad, ali sigurno nismo, nažalost, visoko razvijen grad. Da im je grad u grupi visoko razvijenih, iznenađeni su i Čačani. Ne znam kako se tretira kao visoko razvijen grad ako je prosek, znači, ispod republičkog. Kažite vi mene, koja firma radi u Čačku? Nijedna. Šta je bio nekad CER? Šta je bio nekad remont? Fabrika reznog alata? Nije zadovoljavajući. S obzirom na sve, na priče, dobro, bit će bolje. Gradovi i opštine koji se nalaze u grupi koja im po razvijenosti ne pripada, bit će na gubitku. Sve dok se ne donesu nova pravila o raspodeli sredstava, kažu u lokalnim samoupravama.